Zahvaljujući Fondu solidarnosti radnika rudnika Mrko uglja Banović podijeljene su stipendije djeci poginulih i umrlih rudara rudnika. Među onima koji su stipendije dobili su Bisera Ponjavić i Edi Sarić, studenti Tuzlanskog i Sarajevskog univerziteta. Ja sam dijete umrlog radnika rudnika Mrko uglja Banović. Danas sam dobila stipendiju koja će mnogo pomoći daljem školovanju. Hvala radnicima rudnika Mrko uglja Banović što su ovo omogućili, što nisu zaboravili svoje bivše radnike. Dobili smo ja i sestra stipendiju, pomoć nam puno, hvala svim rudarima, svim radnicima rudnika Mrko uglja Banović. Troškovi fakulteta su veliki, ja studiram u Sarajevu. Novac za stipendiranje učenika i studenata osigurali su rudari svojim dobrovoljnim prilozima. Inače, Fond solidarnosti osnovao je sindikat rudnika uz podršku uprave društva. Ovo što smo mi danas uradili, pokazalo se koliko su rudari solidarni. Fond solidarnosti sam za sebe kazuje da je to onaj solidarnost, da mi nismo zaboravili naše radnike. Podijelili smo ukupno 21 stipendiju, 7 stipendija za osnovnu školu, 5 stipendija za srednju školu i 9 stipendija za razne fakultete. Osnovci i srednjoškolci dobit će stipendije u ukupnom iznosu od 1000 konvertibilnih maraka, a studenti po 1500 maraka. Stipendije će se isplaćivati u 10 rata tokom školske akademske 2017. i 2018. godine.